Naše današnje goste je Nacionalno udruženje studenata sa hendikepom iz Beograda, predstavio je potpredsjednik udruženja Nikola Đorđević. Mi smo obišli 15, treba da obiđemo 15 gradova, do sad smo obišli i radili 8 radionica delom naše zemlje. U Vojvodini nismo prvi put, imali smo radionicu u Bečeju, sada smo u Subotici, naredna je u Somboru. Trening, ovaj trening govori o participaciji mladih osoba sa hendikepom i nadamo se da će biti uspešan. Udruženje studenta sa hendikepom je nevladina, neprofitabilna, omladinska, apolitična organizacija koja se zalaže za ravnopravnost i jednakost studenta sa hendikepom bazirajući se na socijalni model pristupa hendikepu, što znači uključivanje u sve društvene tokove i socijalizacija samih osoba sa hendikepom. Prezentaciju projekta Inkluzivna omladinska platforma Srbije priredila je razvojno-poslovni asistent udruženja Maja Ven. Ovo je zapravo radionica u okviru projekta Inkluzivna omladinska platforma Srbije koju finansira Ministarstvo omladine i sporta, a u okviru konkursa Nacionalne strategije za mlade. Obilazimo 15 gradova u lokalnim zajednicama u Srbiji i cilj nam je da povećamo i osnažimo, mislim povećamo svest i osnažimo mlade aktiviste i aktivistkinje Kancelarija za mlade za participaciju mladih sa hendikepom u društvu. Kroz jezik i terminologiju, barijere sa kojima se osobe sa hendikepom susreću, situacije na koje nailaze samostalan život, modele pristupa hendikepu. Domaćica skupa, direktorka Gradske kancelarije za mlade, Dejana Bibić. Ovaj projekat finansira Ministarstvo omladine i sporta pre svega i radi se u saradnji sa kancelarijama na lokalu. Dakle, mi predstavljamo tu neku sponu i logističku podršku u pozivanju volontera, odnosno mladih ljudi da se odazovu i negde, dakle, promovisanju samog projekta.